Turska policija je uhapsila 7 osoba osumnječenih za prodaju informacija izraelskoj obavještajnoj službi Mossad, uključujući privatnog detektiva koji je navodno prošao obuku Mossada u Beogradu, javili su danas turski mediji. Turska novinska agencija Anadolia javila je, pozivajući se na bezbjednosne izvore, da je privatni detektiv, koji je nekadašnji državni službenik, osumnjičen za prikupljanje informacija o kompanijama i licima sa Bliskog istoka, te da je postavljao uređaje za praćenje i da je učestvovao u špijunaži. Isti izvori navode da su hapšenja dio operacije koju vrši Turska nacionalna obavještajna agencija MIT i policijska jedinica za borbu protiv terorizma iz Istanbula. A prema navodima izvora, turski detektiv je prošao obuku Mossada u Beogradu i dobijao je isplate u kriptovaluti, što se ne pojavljuje u zvaničnim podacima.